أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je okupio ovdje večeras na ovom lijepom mjestu, koji nas je počastio da nešto novo, da nešto korisno naučimo. Salavat i salam njegovom poslaniku, Muhammedu, salallahu ta'ala alihi wasalam, na njegovu časnu porodicu i vrle ashabe. Molim uzvišenog gospodara, kako smo proučili u ovoj dovi, a koji je poslanik, salallahu ta'ala alihi wasalam, učio svakog jutra i svake večeri. Allahume inni as'aluke ilmen nafija, kaže gospodar moj, molim te, počasti me korisnim znanjem, rizkom tajiba i lijepom nafakom, lijepim rizkom, u amelen mutakabela i dijelom koje će biti primljeno. I stvarno, kad vidimo, ove tri stvari su ključne nekako. Sva suština naših života se vrti oko ove tri stvari. Da svaki dan nešto korisno naučimo, da zaradimo sebi, dakle, jednu halal, finu opskrbu i amelen mutakabela i ovo što obavljamo od dobrih dijela u toku dana da Allah uzvišeni primi. I te tri stvari su suština naših života, kada vidimo. Dakle, jedan dan prolazi u tome. Trudimo se da nešto naučimo, trudimo se da zaradimo i na kraju trudimo se, zapravo prvo, trudimo se da svi oni ibadeti što radimo, to bude iskreno kako bi Allah uzvišeni primio. Zato podsjećam evo ovom prilikom i sebe i vas da često učimo ovu dovu, evo ne moramo čak i na arapskom, ko ne zna, neka uči i na bosanskom jeziku, da ga uzvišeni gospodar počasti s ove tri stvari. Zatim čestita, cijenjena braću i sestre, ja baš sam namjeravao, subhanallah, kako je jutros, kako sam ona išao gradom, pa od ovog vamo zapadnog dijela prema Iliđi, kako se ide, pa sve bila ono gušća i gušća magla. Čovjek razmišlja, subhanallah, kako je nekada su neke blagodati tako male u očima ljudi, ali kad im Allah uskrati to, tad vidi koliko su velike. Naprimjer, ta blagodat vjetra, povjetarca. Jel tako ono, kada je proljeće, ne znam, jesen ili ljeto, kada onaj mali povjetarac puši, čovjek uopšte ne obraća pažnju na to, misli, to je neki prirodni fenomen, nešto. Međutim, vidimo sada kad dođe ovaj period, što bi neki rekli, kad se stavljaju zimske gume na auto, taj period kad dođe, onda vidimo da ta blagodat nije mala. I vjerujte mi, ljudi danas bombarduju, evo sad je hvala Allahu, vidjeli ste kad se dolazili, alhamdulillah, zrak je onaj, čist, fino, Allah opet da malo povjetarca, pa to odnesi. Ali vjerujte, ljudi bombarduju nekako vijestima, danas je najzagađeniji u svijetu, živite u pa dobro, vidim, sam otvorim vrata, vidim, ne mora me niko podsjetiti da je magla, vidim da je magla. Međutim, šta je, u čemu je stvar? Onda se pojave ljudi koji sve tu ismijavaju. E neka smo i mi u nečem prvi. Ljudi, kaže, ložite gume da zadržimo prvo mjesto. I tako ti pa tiješ neke šale. Žele ispasti smiješnje, a zapravo da ne upotrijebim neku riječ. Nešto drugo su ispali. Ali šta čovjek treba uraditi u tom momentu? Vjerujte mi. Sjedni čovjek sam malo razmišlja, kaže gospodaru, ništa ja ne mogu učiniti. Niti mogu srušiti neku planinu da zrak cirkuliše, niti mogu upravljati vjetrom. Jedino što mi ostane da podignem ruke, da zamolim dragog Allaha, ti nas gospodaru počasti, da taj mali povjetarac puhne da i mi imamo čist zrak. I u Kur'anu se spominje وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِ. Kaže, i on je onaj, misli se na Allaha, koji vam šalje vjetar. Pazite ovo, bušran znači kao radosnu vijest. Vjetar koji je radosna vijest. A mi najbolje razumijemo da je vjetar baš radost. To vidimo u ovim momentima. Bejne jedej rahmeti, iz milosti svoje. Allah šalje vjetar i povjetarac iz milosti svoje kao radosnu vijest. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u vjerodostojnim dovama molio uzvišenog Allaha za povjetarac, za vjetar i ono dobro koje je u njemu. I zanimljivo, evo, ko se zanima i za tefsir i za arapski jezik, mufesiri su kazali da u Kur'anu, kada se spomeni rih u jednini vjetar,
uvijek se odnosi na vjetar kazni, vjetar kojim su uništavani prijašnji narodi. Allah pošalje jaki vjetar koji ih jednostavno zbriše s lica zemlje. Ali kažu, kada se spominje u množini rijah, tada se misli na ovaj vjetar milosti, ovo što nama treba upravo. Tako da, iz sebe i vas, evo da podsjetim, nemojte da se smijavamo s nekim situacijama, posebno kada su belaji neki nedaće u pitanju. Nemojte tu pokušavati da ispadate nekako smiješni i tako dalje. Budimo ozbiljni u tim situacijama. Podignemo ruke, zamolimo Allah. Ako nešto možemo konkretno učiniti, učinimo nešto konkretno, ali podignemo ruke, zamolimo uzvišenog gospodara da nam u takvim situacijama olakša i da pošalje ovo što je nama prijeko potrebno. Molim uzvišenog gospodara da nas počasti zdravim razumom i da budemo od onih koji će ozbiljno razmišljati, biti ozbiljni u ovakvim situacijama. Amin, naravno. Evo, prije nego što pročitamo večerašnji hadis, zamolim vas da se jednom fatihom ili dovom sjetimo imama Buharije, ću hadijsku zbirku čitamo. Ridan li lalih bati. Poglavlje koje večeras čitamo naziva se Babu salati nisa i ma'ar riđal fil kusuf. Poglavlje žene u namazu zajedno sa muškarcima prilikom pomračenja sunca. Čuli smo dakle da predaje da se prilikom pomračenja sunca ili mjeseca klanjaju dva rekata namaza. I to su dakle fenomeni, pojave koje uzvišeni Allah daje kako bi opomenuo ljude. Dakle, to je uvijek bilo i dolazi s vremena na vrijeme kad Allah odredi s ciljem jedne opomene, s ciljem toga da Allah malo probudi u ljudima ono što bi inače sami trebali buditi malo češće. A to jeste strah od Allaha, strah pred tom njegovom veličinom. Razumijete, kad vidite neke stvari, čovjek ode negdje, pa kada vidi ogromnu planinu, divi se tome, malo ima tog poštovanja prema Allahu Đelšanu veličini u kojoj stvara te velike neke stvari. Pa tako i kada su u pitanju neke pojave tipa pomračenja sunca ili mjeseca, oni su ajeti, kako ih poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. Ajet, to jest dokaz, znak, putokaz ljudima, kako bi ljudi počeli malo više razmišljati i o toj dimenziji o kojoj trebaju dakle malo češće. A spomenut ćemo ovo tokom ove predaje. Hadis koji čitamo je 1053. hadis. Kaže se, haddethena Abdullah ibn Jusuf, priča nam je Abdullah ibn Jusuf, njega obavijestio Malik, prenoseći od Hišama ibn Urve, on od svoje žene Fatime bint Munzir, a ona od Esme, čerke Ebu Bekra, radijallahu anhu, kako je rekla. Evo ovdje vidim, odmah zaustavit ćemo se na, u senedu je Esma, čerka Ebu Bekra, radijallahu anhu. Čerka, dakle, najboljeg prijatelja Muhameda, sallallahu alaihi sallam. I zanimljivo je nju spomenuti, jer je ona vlasnica dva pojasa. Tako je poslanik, sallallahu alaihi sallam, prozvao. Jer kada je pripremala onu hranu, kada nije imala čime da zaveže, kaže, nemam čime da, kaže, njen otac Ebu Bekr, kaže, uzmi taj svoj pojas koji imaš, kaže, ona je prepolovi ga, kaže, na dva dijela. I ona je tako uradila, pa je poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao, neka ti Allah zamijeni sa dva pojasa u džennetu. I tako je dobila nadimak, dakle, vlasnica dva pojasa. I druga stvar jako zanimljiva za nju jeste da ona je bila trudna kada je bio događaj hidžrije, kada je selila iz Mekke u Medinu. I prvo muhađirsko dijete koje se rodilo u Medini je bio njen sin, Abdullah ibn Zubair. I zanimljivo je, subhanallah, dalje se spominje, dobili su neku zemlju tamo u Medini da je obrađuju. Od toga su živjeli u početku i ona i njen muž, Zubair ibn Avvam. I zajedno je sa svojim mužem, dakle, obrađivala tu zemlju i na taj način skrbila porodicu, brinula se o porodici i tako godinama. Sve dok nakon nekoliko godina nije, dakle, Allah Đelšanu još više povećao, dakle, imetak njenog muža Zubaira ibn Avvama, pa su i postali imućni ljudi. Ali zanimljivo su hala jedan detalj. Kaže se, kada je postala imućna, to je apsolutno ništa nije promijenilo u odnosu na njeno prijašnje stanje. Ponašala se apsolutno isto kada je bila ona zemljoradnica.
po pitanju svog morala, po pitanju svojih kriterija, po pitanju svoje časti, po pitanju svojih principa, apsolutno se držala istih principa kao i ono vremenu kada je bila zemljoradnica. Kako bi mi kazali, kada je malo teže živjela. I ovo je ovdje velika, da kažemo, pouka za sve nas je da ne dopustimo da nas novac, slava ili neki položaj promijeni. Alhamdulillah, drago je, treba da nam bude drago kada neko napreduje, kada neko dobije, ali nemojte da nas to promijeni. Zapravo, neka nas promijeni, ali nabolje, ako će nas mijenjati. Ali nemojte da nas to unazadi. Nemojte da novac, položaj ili bilo šta, neko dobije položaj, zaboravi apsolutno sve svoje prijatelje, ne znam, rodbinu i tako dalje, prekine kontakte. Dakle, vidimo da je ušao, da kažemo, nazadovao u tom nekom smislu. Ne dozvolimo da se to tako nešto desi. Ona je svojim životom, svojim primjerom naučila sve muslimane da novac, da položaj ne trebaju promijeniti čovjeka. I to je ono što trebamo zapamtiti od nje. Kaže nam ona, pošto je hadis malo duži, pročitat ćemo prijevod hadisa, neke samo fragmente ćemo pročitati na arapskom jeziku. Kaže Esma, došla sam Aiši radijallahu anha, supruzi vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam, kada je bilo pomračenje sunca. Evo sada se spominje druga, dakle, sahabika, to je Aiša, supruga poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I zanimljivo je, kada vidite, ona se vrlo mlada udala za poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ali je mudrost u čemu bila? Da ona godinama i godinama dugo još ostane iza njegove smrti, kako bi nam tačno prenosila ono što je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao i kako bi nam tačno objasnila šta je on radio. Jer kada je nastala fitna? Kada se počelo, dakle, kada je krenulo sa razilaženjem sa nekim različitim mišljenjima? To je bilo odmah nakon smrti Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Odmah se podijelili. I zato je Božja milost da ona ostala dugo u životu, dugo nakon smrti Rasulullah s.a.s. kako bi tačno ljudima prenijela šta je poslanik s.a.s. govorio i šta je radio u konkretnim situacijama. Kaže se, došla ju je kada je bilo pomračenje sunca, kaže kada tamo svijet već stoji, to je i klanja. Pa Ajša je stajala i klanjala. Pitala je šta je to svijetu, šta se to dešava, pa kaže fe ešaret bijediha ile sema. Kaže, Ajša joj pokazala svojom rukom prema nebesima. Nije odakle ništa odgovorila. Pokazala je svojom rukom prema nebesima. Wa qalet subhanallah. Pa ova rekla, kaže, subhanallah. Fa kultu ajetun fa ešaret ejnam. Pa kaže, opet je pitala, je li to neki ajet, dokaz, znak? Pa ona opet išaretom rekla, jeste. Dakle, išaretom je pokazala, dakle, odgovarala na njena pitanja. Danas kada se, da kažemo, nekako u neki okvir humora hoće nekako prestati ljudi, ne znam, koji puno pričaju ili žene koje puno pričaju, pa se od toga, ne znam, pravi neki i vicevi i šale. Pogledajte, ovo je i muškarcima i ženama princip jedan da nauči. Ima ono što Arapi nazivaju kefretul kelam, što mi rekli ono brbljanje, puno pričanje. Imate ljude, a sigurno ste ih sreli nekad u svom životu, on toliko puno priča, a na kraju ništa ne kaže. Kad bi te neko pitao, hajde, ponovi mi sad sve što je on rekao, ti bi rekao, ne znam, nešto je pričao, ništa mu se ne može. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike rekao, kaže, o titul džavami al kelim, dat mi je zgrobit govor. Pa su kazali, šta to znači? Kaže, mogu si mu prebrojati svaku riječ koju izgovorio. Znači, jasno je pričao. A nisu ni puno pričali. Nekako trebamo da vodimo računa da naš govor bude jezgrobit. Da ne bude preopšija. Da ne bude ovo što sam sada spomenuo. Puno priča, sve je rekao, ništa nije rekao. Nemojte sebi dozvoliti takve stvari. Kad vidite da nema, kad govor nema suštinu i neki centar, fokus, vidite da se gubite tu. Nemojte to sebi dozvoliti. Nekad riječi nisu potrebne. Evo vidite, dvije ženske osobe, rukom i šaretom. Nekad i šaret dovoljan. Puno toga govori. I zanimljivo je, i opet za treću žensku osobu se vezuje poznat jedan događaj išareta. Sjeća li se nekog komašta? Išaret, vezan za jednu žensku osobu. Prije, dakle, jesme i Ajše radijallahu anha. Jedan vrlo važan događaj. Sjeća li se nekog komašta? Za Merijam. Znate, dolaze ljudi iz cijelog njenog naroda napadaju. Šta si ovo uradila? Šta je ovo?
Pa šta je ona rekla? Fešaret ili... Nije ona rekla, ma nisam ja to, Allah, ne, gdje ćete meni tako, nego samo je fešaret ili... Samo im je pokazala na njega. I šaret je čak i u domaćina riječ u našem jeziku. Naišaretio mu je, kaže. Šta hoće se kazati kad mu kaže naišaretio mu je? Jednim potezom ruke ili ne znam, objasnio mu je mnogo toga. Kaže naišaretio. To je ta riječ koja mnogo toga znači. Vidimo i ovdje, a vidimo kroz Kur'an, da čovjek može i sa malo riječi, ali nekada i bez riječi, mnogo toga kazati. I da se vratimo na ovo što smo kazali, nemojte dozvoliti sebi, ovo nas uči da govor bude nejasan, preopširan, da smarate ljude, da ljudi poslije toga bježe od vas i tako dalje. Nemojte to sebi dozvoliti. Zatim, kaže dalje, Esma, kaže, potom sam ja pristupila u namaz i ostala u namazu dok nisam počela osjećati nesvjesticu. Počela sam polivati glavu vodom. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, zahvalio je Allahu i pohvalio ga, pa je rekao, nema ništa što nisam ranije vidio, a da to s ovog mjesta nisam u cijelosti vidio, pa čak i džennet i džehennem. Jer je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pokazano, dakle, ono od gajba s one strane. Znamo i u događaju Isra i Mirađa, išao je putovao gdje? U nebeske sfere, gdje je sreo sve poslanike. Pa im je tu i predvodio i namaze. Dakle, pokazano i džennet i džehennem, sve je vidio, dakle, tu. Pa i ovdje ponavlja, dakle, objavljeno mi je, kaže, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّكُمْ تُفْتَنُونَ فِي الْقُبُورِ مِثْلَ اَوْ قَرِيبًا مِنْ فِتْنَةِ الدَّجَّالِ. Objavljeno mi je, kaže, da ćete biti iskušavani u svojim kaburima, kaže, slično ili približno iskušenju Deđalovom. Ovo je ono što hoću da vam kažem, spominjao sam malo prije vezano za ovo pomračenje sunca. Kada se spomeni, bit ćete iskušavani u kaburu. Upamtimo da su dvije stvari, dvije strane našeg identiteta vrlo važne. Nada u Allahovu milost i strah od Allahove kazni. I uvijek vagamo između toga. Znači, naša vjera je vjera sredine, vjera ravnoteže. Nema ni jedne krajnosti, ni druge krajnosti. Nekad vidite ljude govori, kad je lahko će Allah, oprostit će Allah to. Pa onda krene, radi razno razne grijehe. Ili, na primjer, ljudi koji kažu taj grijeh je neoprostiv. Tako što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme šta? Strogo zabranio. Kaže se u jednoj predaji kod muslima, rekao je jedan čovjek za toga i toga, Allah, kaže, sigurno neće oprostiti tom i tom grijehe. Kaže, pa je Allah s toga skinuo grijehe i natovario na njega zato što je to rekao. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da ne vjerujemo u Allahu milost, pa čak na kuranski ajet poznati, la tako na tu mir rahmetillah, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Ali imamo i također veoma važan, dakle, segment našeg bića, da kažem, naše vjere, a to je i strah od Božije kazne. Jer to nas, dakle, priprema, ozbiljnije nas priprema za onaj svijet. Pa čovjek kad zna da će biti, jel da, ispitan u kaburu, pa malo se pripremi. To isto kada neko kaže, tu imaš, kaže, profesora koji rijetko ko prođe kod njega. Moraš se dobro pripremiti da bi prošao ispit kod njega. A to ne znači da niko neće položiti ispit. Nego znači da moraš dobro sjesti i spremiti. I svakim danom čovjek treba da se sprema za taj ispit. Kur'anski ajet je وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. Neka svako od vas gleda šta je za sutra pripremio. Neka svako gleda šta je za sutra pripremio. I sada su nekim u fesri govorili na šta se ovo sutra misli. Da li sutra dunjalučki ili sutra u smislu početka našeg onog ahiretskog života. Pa ćemo kazati jedno i drugo. I šta sam za sutra za dunjaluk pripremio, a šta sam i za onaj svijet pripremio. Svaki dan čovjek bi trebao, kada krene u postavu, da kaže
Danas sam to uradilo, ovo je bilo dobro, ovo je bilo loše. Sutra ako Bog da, ako me Allah poživi, imam plan da ovo uradim, da ovo uradim. Da neka dobra djela sebi naglasi i pocrta, da ne zaboravi. I tako svaki dan se priprema za ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će biti u kaburu jedan ozbiljan ispit. To je dakle samo jedna obavijest gdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi kazati drugim riječima, sjedi dobro i pripremi se. Svedi računa sam sa sobom, gledaj šta si dobro uradio, gledaj šta si loše uradio, gledaj šta trebaš da odbaciš od navika, gledaj šta ružno trebaš, sa čime trebaš prekinuti, gledaj šta trebaš pojačati u svom životu od dobra i tako dalje. To je taj smisao ovoga što nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi kazati. I zatim se dalje u predaji kaže, doći će se svakom od vas i pitati šta ti znaš ovom čovjeku, a misli se na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Svakom je u kaburu, šta znaš ovom? Kaže, pravovjerni, odnosno iskreni vjernik će reći, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, donio nam je jasne dokaze i uputu i mi smo mu se odazvali, vjerovali i slijedili ga. I kogod je radio po onome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, tako će odgovoriti, bez ikakve muke i bez ikakve tegobe. Zatim, kaže, potom će se reći tom čovjeku, spavaj ugodno. I tako će spavati sve do momenta proživljenja. U drugim predama se spominje da će se čovjeku koji uspješno tu položi ispit i koji tako odgovori za ovo pitanje, ko je ovaj čovjek, pa ovo sada što smo citirali, kaže se, raširit će se njegov kabur toliko koliko njegov pogled može da dosegne. Sa svih strana. Toliko će se raširiti njegov kabur. I to će mu biti nagrada. A kaže se dalje, a dvoličnjak, odnosno licemjer, osoba koja je sumnjala u objavu, kazat će, ne znam. Za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kazat će, ne znam. Kaže Esma, ne znam ništa, čuo sam da je svijet nešto govorio, pa sam i ja to govorio. Čuo sam da je svijet nešto govorio, pa sam i ja to govorio. Neće tamo, na onom svijetu, zapravo i kabur je već prva ahiretska stanica, neće postojati mogućnost, čovjek neće imati više mogućnost da laže. Čak i kada proba slagati, pričat će ko? Pričat će njegov jezik, pričat će njegove ruke, pričat će njegove noge. Njegovi organi će svjedočiti pri samo malom pokušaju da čovjek slaže. I zato će oko odgovoriti. On bi ovdje možda slagao da ima onu mogućnost, ali više nema tu. Allah mu je oduzeo tu sposobnost. I zato da se vratim opet na ovaj početak, molim vas, neka svako od nas gleda šta je za sutra pripremio. Šta je pripremio za ovaj ispit. Ovdje nije, kada kažemo kaburski život, nije to uvijek kako onaj većina sebi predstavlja kazna, patnja i tako dalje. Što je uobičajeno ta prva asocijacija, kaže kaburski azab. Azab znači doslovno u arapskom jeziku šta? Kazna. Pa kaže odmah kaburski život jest jednako kaburski azab. Što je možda malo i jeli, kod naših ljudi stvorilo tu jednu odbojnost. U kaburu i tekako postoji i ova lijepa strana priče, evo kao što smo se ovdje uvjerili, Buharija nam bilježi tu predaju, da će čovjek lijepo spavati, da će čovjek imati raširen kabur koliko doseže njegov pogled i tu će lijepo živjeti. Pod jednim uvjetom. Ako se pripremi za to. I čovjek ima priliku, možda će taj moment njegov doći za sat vremena. Možda sutra, a možda za 100 godina. Niko ne zna. Ali pripremajmo kao da će ubrzo doći. Neka svako svede računa šta treba uraditi za sutra, kako se treba pripremiti kako bi dobio ovu nagradu koju je uzvišeni gospodar obećao svim onim koji su vjerovali u njega i vjerovali u Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Molim uzvišenog gospodara da nas počasti lijepim životom, da nas počasti zdravim razumom, da nas počasti uvijek da znamo ono što radimo, da li je dobro ili loše. Amin. Rabbel alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.